Nekad su se žene ljutile na partnere što ih nema kući, što kasne, što gledaju fudbal, što je kiša na polju, jer nije bacio smeće, jer diše i tako dalje i tome slično. Mislim, mi se i danas ljutimo zbog svega toga, ali novo vrijeme donijelo je još jedan razlog, kao da ih nemamo dosta. Video igrice. PES, PUBG, valjda sam dobro rekla. Yes. Dota, one tuče neke, pa vožnja automobila, ne znam. Uglavnom, pričala ja, uzalu se tu ja smješkala, šta god, pažnja je usmjerena ka ekranu i džojstiku. To mi je, što mi je. Kažu da je muškarcu ovih dana najbitnije da je žena lijepa i pametna i nezavisna i da razumije njegove slabosti. Mm-hmm. Ništa od toga nema. Mm-hmm. Gaming nije slabost, nego i strast, ne samo muškaraca, nego i žena širom svijeta, ali i u Crnoj Gori. Ha, ne znam, onda ja se ne družim s tim ženom. O potencijalnim ovim bračnim problemima, ali i popularnosti gaminga priča nam Filip Šoć, predsjednik Saveza elektronskih sportova Crne Gore. Filipe, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro i hvala na pozivu. Povod je u stvari vaš boravak u Izraelu prethodne sedmice. Bili smo na svjetskom prvenstvu u gamingu u Izraelu, u Eilatu, gdje se održalo takmičenje u 4 naslova, 2 PC igrice, to su Counter i Dota, i 2 konzolne igrice, to su PES i Tekken. Šta to znači za vas, za udruženje? Prije svega, velika je čast učestvovati na jednom takvom prvenstvu. Mi smo imali jednog igrača koji nas je predstavljao u igrici eFootball, to je nova verzija PES, a imali smo i 2 međunarodnih sudija. Znači, glavni sudija za Counter-Strike bio je Radovan Vojinović Braks, a glavni sudija za Dota 2 je bio Pavle Šturanović. Znači, iz Izraela dolazimo s jednim velikim iskustvom. Sem toga, znači, svjetskog prvenstva, Svjetska federacija, SEF inače ima 111 članica. U Izraelu učestvovalo 46 zbog korone i sveg, i to je velika brojka koja je došla. Tamo smo imali konferenciju ISF, generalnu skupštinu koja se održava jednom godišnje. Planovi za iduću godinu, evo da najavimo sljedeće godine, svjetsko prvenstvo će bude na Baliju, u Indoneziji. Biće lijepo. Dobro. Biće lijepo, sigurno. Je li kasno da ja počnem igrati? Pa, nikad nije kasno počeo se igra, ali realno gameri najbolji igra od neke 13. pa do 25. godine. Tad njihov mozak, refleksi i sve rade na 100% i tad mogu da igraju najbolji. Imamo mi i gamere koji imaju 25, 30, 32, 3 godine, ali on nikad ne može da igra dobro na onome nivou kojim igra u ovom periodu. Tako da, to su otprilike godine kad je najbolje igrati gaming. A kako se uopšte kvalifikovala Crna Gora za takav turnir i za to takmičenje? Jer nije princip wild karte, nego jednostavno morate voditi dobri, pretpostavljam. Pa, moramo, vidite, zadnje 2 godine Crna Gora, UEFA, Fudbalski savez i Savez elektronskih sportova Crne Gore su organizovali kvalifikacije za evropsko prvenstvo. I Crna Gora je 2 godine zaredom kvalifikovala se na evropsko prvenstvo u PES-u i završila na 9. mjestu. Onda, sem toga, to smo učestvovali u Ukrajini na evropskom kupu, gdje je Crna Gora također bila 5. pa smo na osnovu toga dobili pozivnicu i za svjetsko prvenstvo. Tako da je to jedan od razloga. Sljedeće godine, znači na Bali, kako smo najavili, sigurno će bude zanimljivo, jer Indonezija je prva rečenica predsjednika Olimpijskog komiteta Indonezije i njihovog predsjednika e-sporta je bila: mi u Indoneziji imamo 45 miliona gejmera, dobrodošli, čekamo da igramo. Znači, čovjek nas je ostavio bez teksta totalno. Ali to nije sve. Mi sad imamo, na primjer, kreće Crnogorska liga PCL u Counteru i Doti, onda kreće Studentska liga u e-futbalu i NBA-u i kreću simulacije trke kolo Assetto Corsa i sve će to da traje do marta. Onda u martu imamo Adria Cup gdje 8 saveza iz regiona će da učestvuje. Pobjednik Adria Cupa će sigurno dobije slot za svjetsko prvenstvo. Onda imamo Evropski kup u organizaciji Evropske gaming federacije koji će bude ove godine u Rumuniji i onda imamo to svjetsko prvenstvo kako se zove na Bali. Ali to su samo 4 događaja, što bi rekli, moru događaja. Ja mislim da nas iduće godine očekuje kao i ove 50 i više turnira u različitim igricama. Svaki dan vama događaje. Pa nama je otprilike ove godine bilo sigurno 4 do 5 događaja mjesečno, tako da smo imali baš dosta posla. Kad je toliko tih dešavanja, to znači da je to aktuelno kod nas. Ja sam stvarno jedan laik, neznaveni, otvoreno govorim, ali rekao si malo čas gejmeri. Da li je to zvanje? Kako se to stiče? Kako dolazi se do tog
Pa nije svako posla. Gamer ko uzme džojstik u ruke. Pa, svako ko uzme džojstik u ruke jeste gamer, ali profesionalan igrač nije. Vi imate u svijetu 3 milijarde ljudi koji svakodnevno igraju igrice. Znači, to je skoro 40% svjetske populacije. Gaming industrija je... Ostalo je more. Eto... Boda, da, izvini. Gaming industrija je bogatija od filmske i muzičke industrije zajedno bila do 2019. godine, a od vremena korone to je poraslo puta 30. Znači, jednostavno... Šta će ljudi da rade, sem da gamaju? Pa nije, vidite ovo, sad ću, doćemo i do te teme, ali vi imate 111 članica federacije, ESF-a, Svetske federacije, od kojih je već 66 u svojim državama priznato ili od Ministarstva sporta ili od Olimpijskog komiteta. Mi se nadamo sljedeće godine do finala na Baliju da ćemo da imamo blizu 150 članica. To je bio neki dogovor sad u Izraelu. I da će sigurno preko 100 članica biti priznato od Olimpijskog komiteta ili Ministarstva sporta u svojim državama. Mi smo predali zahtjev GAISEF-u, to je svetska sportska organizacija koja bi trebala do maja sljedeće godine gaming da prihvati kao sport. Na azijskim igrama 2022. već je uvršten gaming u azijske igre. 2024. godine gaming će sigurno bude pripremni olimpijski sport, a 2028. ga očekujemo kao olimpijski sport. U Los Angelesu. Kako je to sport? Kako objašnjavate to da je to sport? Postoji vještina. Smo ne nervoze, ne znam. Ovako. Tebi imaš nervozi kad voziš realno životu. Upravo i to nekako da primaknem ljudima više. Mi smo imali UEFA, FIFA, FIBA koje gaming nije nimalo zanimao. Znači oni su bili striktno protiv toga. Gaming je išao svojom putanjom, oni su išli svojom do korone. Desila se korona, nema publike na stadion, nema gledalaca ni pored malih ekrana. UEFA je odmah dvije godine zaredom organizovala Euro, znači kvalifikacije za evropsko prvenstvo u PES-u. FIBA radi još ozbiljniji posao. Ona planira da 2024. godine na pripremni sport za olimpijske igre bude simulacija košarke NBA 2K 5x5, gdje svaki igrač upravlja sa jednim igračem. Tako i da svetske federacije polako ulaze u gaming, onda imamo FIU, Automoto federaciju svetsku, koja je ove godine u sklopu olimpijskih igara. Imali su i digitalne olimpijske igre i Gran Turismo je pod FIU-om bio ubačen da se igra na olimpijskim igrama. A onda kako je to sport? Gaming je budućnost i sadašnjost i gaming, dok imamo struje interneta, sigurno može samo da raste, on ne može da pada. Vi imate da budete profesionalni gamer u gamingu, gdje možete zarađujete dobre plate, pa od nekih par hiljada pa do par stotina hiljada mjesečno. To sam mjesečno. Te pitam, je li se kod nas može zaraditi? Pa, doću evo i do toga, ali ukratko vam objasnim. Ima par ljudi koji kod nas zarađuju, ali da budete profesionalni gaming, to je veoma teško, iskreno kažem. Kao što je teško biti... Ako je tolika konkurencija, je li teško je biti među najboljima? Pa, upravo to. Teško je biti Ronaldo i Messi, jer mi, na primjer, u Crnoj Gori imamo jednog Ronaldo i Messi u gamingu, to je Pavle Bošković Maiden, koji je jedan od 10 najboljih svjetskih igrača Counter-Strike. Imamo tu i Lobanjicu koji je mnogo, da kažem, ono strinjen u svijetu Twitcha, streame i to kojeg na njegov Twitch kanal prati preko 400.000 ljudi. Imamo par solo igrača kao što su Učet i Rade koji igraju e-futbal, tačnije PES. Imamo Sašu Miškovića koji je prije 3 godine u Amsterdamu na svjetskom prvenstvu u Clash Royale bio peti. Tako da imamo, ali u gamingu može da se zarađuje na mnogo načina. Vi možete da streamujete na YouTube-u, na Twitchu, na Trovu. To je jedan način. Možete da igrate igrice, evo, na primjer, 3 prosječne plate zaradite mjesečno, pošto ljudi svi bježe od gaminga. WoW igrice, privatni serveri. Privatni serveri na WoW igricu izađu jednom u 2-3 mjeseca. Ja znam ekipu od 20 momaka s kojima se ja družim, koji kad izađu u serveri, sjednu 10-15 dana, igraju po 10-12 sati dnevno i svaki mjesec ubiju po 1.500 do 2.000 eura, da kažem, ono zarade. Ubiju kroz igricu. Upravo kroz igricu, skupljajući golde i to. A onda, da ne pričamo, komentatori, sudije, otvara se veliki broj poslova u svijetu gaming, kao što postoje voditelji, da kažem, sportski, tako postoji i gaming voditelji. I vjerujte mi da njima plate ništa nisu manje tim na vrhunskom nivou nego Svaki veliki klub od vas potpisuje profesionalnog gejmera da ga predstavlja u određenim situacijama. To sigurno, je... znači vi imate PSG, na primjer, evo kao to jedan od najvećih klubova je uzeo Dota 2 tim i oni su zadnje 3 godine Dota 2 International, inače igrica Dota 2 ima najveći nagradni fond. Ove godine je bio nagradni fond za svjetsko prvenstvo 42 miliona dolara. Sitno.
Fortnite igrica je prošle godine imala profita 5 milijardi. Znači, to su jednostavno cifre. PUBG Mobile igrica koja se igra na mobilnim telefonima ima 1,2 milijarde aktivnih akaunta. Gaming je baš specifično. Imate igranje na PC-u, koje je, da kažem, najpopularnije. Imate igranje na konzolama, imate igranje na mobilnim telefonima koji ima najveći broj korisnika i na kraju imate simulatore gdje pravi trkače. Upravo ovo što mi sad organizujemo Assetto Corsu, to su brdske trke, bit će lovćem, bit će, ja mislim, i glava zete, gdje ljudi kući na simulatorima od 2, 3, 5, 10, 20, 50 hiljada eura voze prave trke. Mi imamo profesionalne vozače iz cijele bivše Jugoslavije koji voze tu ligu, jer jednostavno korona je bila dovela do toga da je mnogo turnira otkazano, oni su morali da budu u formi i oni su vozili te turnire. Pa vama su vozači Formule 1 vozili sličnu simulaciju F1 da bi ostali u formi i takmičili su u tome. Koliko treba se trenira, Filipe, jer to je svakodnevni posao. Mi sad pričamo o tome kako je to nešto, sjediš kući, voziš, tralala, lalala, ali malo prije si pomenuo to 12 sati. To je onako... Ovo je jedna forma. Druga forma profesionalnog igrača, evo jedan primjer. Profesionalni igrač je kao profesionalni sportista. Oni u svojim timovima imaju prije svega doktore, psihijatre, trenere, kuvare, sve što postoji u pravom timu. Oni dnevno treniraju 8 sati, sa pauzama, naravno, imaju fizičke aktivnosti. Oni imaju slobodan vikend, obavezno je ljeti, jun, jul, avgust slobodan, kao i januar, to im je slobodan period. Moraju sigurno da igraju 8 sati dnevno, ali iskreno vam kažem, pričamo o karijeri gdje vi možete od 15. 16. do 25. godine zaradite od 5 do 10 miliona eura i vjerujte mi, taj svijet gaminga, 3 milijarde ljudi. Znate koja je to količina publike, koliko je to ljudi koji vas prati. Vi dok imate profesionalnu karijeru, možete da pravite brend od vas, jednostavno posle 30 godina pođete u penziju. Mi imamo, na primjer toga Dendije. To je jedan od prvih Dota 2 igrača. On je osvojio prvi International davne 2010. godine, kada je nagradni fond prvi put u istoriji gaminga bio $1 milion. Dendije iz Ukrajine, on je dan danas kod njih nacionalno blago. On dan danas živi, on više nije, on igra Dotu kao ja, možda ono, čist prosjek. Ali on jednostavno napravi ime o sebi, on će moći cijeli život od toga živi. Imate Mišku i košta 20 eura, s potpisom Dendi on košta 60 eura. Tako da je gaming baš ono da kaže... Vidio sam jednog Bosanca na YouTube-u, vozi kamion i to je nevjerovatno kolika količina ljudi gleda kako on vozi kroz Poljsku, na primjer. To je neki put kojim se komentariš, on priča, to... Nevjerovatno kako se napravi interakcija između čovjeka koji igra igrice, to ne mora da igra nekom ne znam nija nivou, i ljudi koji to prate. Just. To je nevjerovatno. Pa sad su počeli retro igrice da ubačuju baš zbog starih generacije koje nemaju iskustva svojim modernim igricama. Aha. Sad, na primjer, jedna od najpopularnijih igrica na streamu je Mario, Super Mario. Ali pošto je onaj stari Super Mario toliko lagan, sad vam profesionalni programeri prave staze i svaki dan izlazi druga staza i vi imate jedno 500 tih youtubera koji se takmiče ko će prvi pređe tu stazu i to gleda po par hiljada ili par desetina hiljada ljudi uživo. To ću da igram. Mogu li od toga da zaradim? Možete. Yes. Postavlja se onda ono jedno roditeljsko pitanje. Koliko su te igrice štetne? Koliko je to provođenje vremena ispred ekrana loše? Govorili se o tome u tim krugovima? Pa ovako, prije svega, cilj Saveza kao i cilj Svjetske federacije ISF je da zaštitimo igrače. Iz kojeg razloga? Igrači su sad, oni igraju za privatne organizacije, igraju turnire, ali oni realno pravno nisu zaštićeni. Nama je cilj kroz ISF i kroz Savez da napravimo formu gdje će da se pravilno razvija igrač od neke 13. godine pa do 20. Već od 20. kao on formira na ličnost, on može samo sebi da brine. To se prije svega radi u dogovoru sa srednjim školama i čak i osnovnim školama, pa kasnije fakultetima, organizovanjem nekih tribina, organizovanjem liga na njihovom nivou. Ali evo sad iskreno pričamo, zašto bježati od gaminga? Zašto bježati od te industrije? Kad vi u svijetu gaminga možete da sjedite kući, da zarađujete sigurno makar 2-3 prosječne crnogorske plate, da nemate nikog iznad glave ko će da vam skače iz voca. Moram li da imam neke posebne vještine? Pa svako mora da ima, ali vjerujte mi, djeca ova modernija, djeca ove nove generacije, vi ne možete shvatiti koja je to brzina njihovog refleksa, rada mozga i svega ono, ljudi stanu, ne mogu da vjeruju. Vi u svijetu gaming imate još mnogo, mnogo, naprimjer, pravljenje igrice, što je stvarno možda i teže od igranja igrice.
gdje su zarade desetinama i stotinama miliona. Ostavit ćemo to za sljedeći put. Da me glava dodatno ne zavoli od njihovih cifri u ovom koranu. Hvala, Filip. Hvala vama puno na pozornosti.